Umereno oblačno i maglovito danas u Novom Sadu, uz izuzetno visoku koncentraciju vlage u vazduhu. Duva slab vetar jugoistočnog pravca. Jutros je u našem gradu izmereno 5 stepeni, a do kraja dana očekuje nas maksimalnih 10. Vazdušni pritisak je oko normale. Sutra slično vreme. Očekivana jutarnja temperatura 3 stepena, najviša dnevna 12 stepeni. Duvaće veoma slab vetar uglavnom jugozapadnog pravca. Vazdušni pritisak i dalje oko normale. Nešto više temperature i sunce uticali su relativno povoljno na voćarske biljke, koje su nešto razvijenije ove godine ušle u zimski period, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Ovo su idealni uslovi da se uzmu pupoljci kod različitih voćnih vrsta, pogotovo kod onih voćnih vrsta gde počinje polako rezidva, a to je kod jabuke, kruške i šljive, znači treba uzeti 150 do 200 pupoljaka, na osnovu toga uraditi potencijalnu rodnost, jer mi očekujemo, s obzirom na visoku rodnost u ovoj godini, da sledeće godine će biti manja rodnost i mora se obratiti pažnju na intenzitet rezidve. Tamo gde se na osnovu analize bude utvrdilo da je malo obrazovanih pupoljaka, onda treba ići sa malo prljavijom rezidvom, tamo gde ima izuzetno mnogo pupoljaka, onda treba ići znači sa oštrijom rezidvom. Također znači u narednom periodu treba se polako pripremati za sadnju ukoliko vremenski uslovi budu mogući. U narednih 5 dana uglavnom oblačno vreme sa kraćim sunčanim intervalima, a u petak je moguća i slaba kiša. U dane vikenda malo više sunca. Jutarnje temperature u narednih 5 dana od minus 1 do 5 stepeni. Najviše dnevne temperature u Novom Sadu od 7 stepeni, koliko nas očekuje u nedelju, do 12 stepeni, koliko meteorolozi najavljuju za sutra. Prema dugoročnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, snežne padavine se u Srbiji mogu očekivati tek u drugoj polovini januara. Sneg se, kako se predviđa, očekuje oko 19. januara i bit će ga sve do kraja meseca. S njim dolaze i niže temperature, ali prema izgledima vremena za januar ne treba brinuti da će nas stići veliki minusi. I danas se nastavio period pozitivnog uticaja biometeoroloških prilika na većinu hroničnih bolesnika. Blagi oprez se i dalje preporučuje osobama sa srčanim tegobama, kao i asmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažem obliku. Savetuje se malo više pažnje i koncentracije u saobraćaju.